U kinoteci se od 23. do 26. septembra održava i četvrti festival italijanskog filma. Prvi deo ovogodišnjeg programa posvećen je savremenim italijanskim filmovima mladih autora, dok će u okviru drugog dela akcenat biti na ostvarenjima Oskarovca Piera Tosija, kostimografa koji je estetski obeležio najznačajnija dela Lukino Viskontija. Gosti festivala će imati priliku da pogledaju filmove novije srpske produkcije, ali i da se susretnu sa domaćim filmskim autorima. Kao i svake godine, ideja festivala je da srpsku i italijansku publiku okupi oko najnovijih ostvarenja. Također, želje nam je da informišemo filmsku javnost o tome šta u ovom trenutku nudi italijanska kinematografija da bismo uspostavili saradnju. Ovo je prava prilika da srpske i italijanske institucije iz ove oblasti i filmski profesionalci iz obe zemlje sarađuju. Nadam se da ćemo u saradnji sa Univerzitetom u Beogradu i filmskim školama ostvariti najvažniji cilj, a to je umrežavanje mladih autora. Stilska i žanrovska raznolikost obeležit će i ovo četvrto izdanje festivala. Prvi put sam u Beogradu. Ovo je prelep grad. Mislim da ću ostati ovde da bih u vašem gradu snimio svoje sledeće ostvarenje, jer je Beograd prava scenografija za film. U okviru ovogodišnjeg izdanja festivala bit će prikazan moj film o putu tri para koji prolaze kroz haotičnu specifičnu terapiju za parove. Pretpostavljam da će ljudima ovaj film biti duhovit i interesantan. Film Alessandra Derviza bit će prikazan u utorak 24. septembra u 18 sati u Jugoslovenskoj kinoteci.